Građani RS-a su pozvani da 15. septembra na svoje domove istaknu srpske trobojke. Naime, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je u Banjoj Luci da Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave nije samo praznik entiteta RS-a i Srbije, već svih Srba gdje god oni žive. Dodik je rekao da Dan nacionalnog jedinstva treba da odrazi potrebu za okupljanjem oko velikih ideja i vrijednosti koje Srbi kao narod baštine od historije, jezika, pisma, krsne slave i svega onog što čini specifikum srpske zajednice gdje god ona bila. Zato su RS i Srbija dogovorile da 15. septembra obilježavaju ovaj datum i već sutra naši parlamenti će prvi put donijeti identičan zakon o zaštiti ćirilice, manifestujući takvu priču o našem jedinstvu, naglasio je on. Građani su pozvani da 15. septembra na svoje domove istaknu srpske trobojke, to je zastave. U Banjoj Luci je večeras ovim povodom održana svečana akademija, a centralna manifestacija je u srijedu u Beogradu. U svečanoj akademiji između ostalih prisustvovali su predsjednica RS-a Željka Cvijanović, premijer RS-a Radovan Višković, predsjednik Narodne skupštine RS-a Nedeljko Čubrilović i ministarka za rad, zapošljavanja, socijalna i boračka pitanja Srbije Darija Kisić-Tepavčević. A tamo je sinoć Dodik rekao, nikad nije bilo čistije i pravičnije jedinstvo između dva instituta srpskih država RS-a i Srbije i SPC, svako u svojoj misiji i u svojim obavezama. Dodik je još govorio da je nesalomivo to jedinstvo koje neće biti napušteno i da je srpsko jedinstvo preteča mnogih težnji. Ponosan sam što pripadam političarima i članovima parlamenta RS-a koji je donio odluku o formiranju proglašenja. Ne možemo da prihvatimo bilo kakvo tutorstvo koje bi išlo za tim da nas natjeraju da živimo u neželjenoj zemlji radi nekih ideja ostrašćenika, ljudi iz različitih svjetskih kabineta koji žele ovdje da nas primoravaju da živimo s Bošnjacima i Hrvatima u uslovima koji su gotovo nemogući, kazao je Dodik. Vlade Srbije RS-a odlučile su da dan Vlade RS-a i Srbije odlučile su da za Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave zajednički obilježavaju 15. septembra na dan kad je prije 103 godine u Prvom svjetskom ratu probijen Solunski front.